Idemo dalje, nastavljamo sa našim programom kickboks. Sljedeći meč, meč broj 4, kategorija 71 kg. U crveni ugao pozivam Daniel Bosio, Herkules Temišvar. Dakle, ovo pitanje je međunarodni meč. Jeste. Borac iz Rumunije. Meč 70-71 kg. Bosio, Daniel iz Herkulesa, to je isto klub poznat iz Temišvara. Plavi ugao iz kluba Ronin Gym Novi Sad, Dragan Cimeša. Još jedan borac iz Ronina, Cimeša Dragan. Također jedan od boljih takmičara, možemo reći. Jeste borac i još uvijek junior, a u ovom meču radi u seniorskoj konkurenciji. Kategorija 71 kg, crveni ugao Daniel Bosio, Herkules Temišvar, plavi ugao Dragan Cimeša. To je za svaki respekt da je prihvatio meč sa starijim protivnikom. Ring slobodan. Inače, njegov brat je isto poznat borac. Goran Šimurina, Beograd. Publika je izuzetno bila zadovoljna sa ovim mečem. Kao što vidite, borci nemaju nikakvu zaštitnu opremu, sem zaštitu na rukama rukavice od 10 unci, imaju suspenzore za genitalije i imaju gumu u ustima, zaštita za zube. To je sve što imaju od zaštite. Obojica drže visok gard. Opet je nešto konkretniji borac iz Srbije, dobro je otvorio meč. Dobro povezivanje koje završava niskim nožnim udarcem. Opet raznovrsna tehnika što je tako, posebno za borci iz Ronina. Dok Rumun čeka svoje vreme, prima sve to na gard i čeka tajming kada on može plasirati svoju seriju. Da li se time možda naši takmičari više istroše u tim trenucima? Pa svakako moraju biti bolje pripremljeni ukoliko misle raditi 3x2 minuta ili 3x3 minuta neprestano napadati. 2 minuta deluje malo, ali u ovakvim borbama vidimo da stvarno zna da dosta iscrpno istroši takmičare. To su jaki udarci i tehnika je u pitanju, je li tako? Kao što vidite, uglavnom se ti udarci plasiraju iz sve snage. Koliko je, obično da kažemo, potrebno za pripremu jednog ovakvog meča? Pa borac koji je već u treningu za profi meč treba da se priprema nekih 40 dana. To je iskreno u pitanju, tako, treninzi nije samo treniranje. Kompletno. I trenažni proces i proces oporavka. U procesu oporavka se smatra svo ono vrijeme provedeno između dva treninga. Tako da tu spada i ishrana i neka suplementacija i sredstva za oporavak.
sad je moderno kod naših tenisera, hiperbarične komore kome je to dostupno, ledene kade i slično. Druga runda, second round. Izuzetan borac iz Ronina. Radi oštro jako. I brzo nekako čini se baš tako. Tako, dobro povezuje. Odlično se kreće. Izuzetan potencijal. Čini mi se da je izuzetno fizički pripremljen. Što i njegova konstitucija govori. Čini se da je za sada bolji od takmičara iz Rumunije. Mnogo bolji od svog protivnika. Rumun opet klasična škola, bokserska, manje radi nogama. Dobro se pokriva i čeka svojih pet minuta, što se kaže žargonski, ali za sad mu taktika ne prolazi. Odlično povezivanje, udarac rukom u telo i završnica low kicku. I druga runda je po meni otišla u korist našeg borca. Koji deluje dosta borbenije? Da, mnogo, mnogo aktivniji. To mu za sad daje rezultat. Pauza između rundi je isto, traje jedan minut. Što je uglavnom i dovoljno, tako za neke savete i za odmor takmičara. Tako je. Tačno. Treća runda, third round. I dalje ne dozvoljava naš takmičar da mu se približi. Tako je. Protivnik. Ima čvrst gard kao tvrđava i odlično radi. Odlična serija. Izuzetno zanimljiv meč. Dosta često baca taj levi kroše u telo i to mu prolazi. Taj udarac je izuzetno opasan zato što gađa regiju gde se nalazi jetra i može doći do prekida. U trećoj rundi potpuno dominacija naša takmičara. Tako je.
Možemo reći da je borac iz Rumunije stoički podneo batine. Kraj meča. Po meni čista pobjeda za borca iz Ronina Cimešu. Vidjet ćemo šta kažu sudije. Nakon ovog meča ide meč u konkurenciji dama. Da li to jedini meč bio u konkurenciji dama? Tačno. Na ovoj profi reviji jedini meč u konkurenciji devojaka, dama, do 60 kg. Takođe međunarodni meč, tako? Takođe, između borca iz Rumunije i borca iz Srbije. Ovo će slediti proglašenje. Dragan Cimeša, Ronin. Očekivano 3-0, tako se Tako je, 3-0 za Cimešu.